Rekonstrukcija zelene pijace u centru grada finansira se iz dugoročnog kredita javnog komunalnog preduzeća Šumadija. Projektom je predviđena izgradnja podzemne garaže novih mlečnih paviljona, nadstrešnice kojim će biti pokrivene tezge na kojima će se prodavati voće i povrće. Na oko 10.000 kvadrata nova zelena pijaca dočekaće i prodavce i kupce sa potpuno izmenjenim izgledom. Prostor će biti funkcionalan i u skladu sa posebnim standardima. U ovaj objekat se decenijama nije ulagalo, podsjetio je direktor JKP Šumadija Nemanja Dimitrijević i dodao da će ovo gradsko preduzeće nastojati da zgrada bude izgrađena u planiranom roku. Do početka sledeće godine naši sugrađani mogu očekivati da koriste ovaj rekonstruisani objekat koji se sastoji iz tri faze, znači izgradnja podzemne garaže, uređenje platoa, rekonstrukcija matičnog objekta koji je pod zaštitom Zavoda za zaštitu spomenika i izgradnja jedinstvene nadstrešnice pod kojim će se nalaziti tezge za prodaju poljoprivrednih proizvoda sa dva mlečna paviljona nova. Za sada radovi idu dobro, u onom očekivanom tempu i verujem da ćemo zajedno sa izvođačima radova privesti kraju posao u predviđenim roku. Zgrada tržnice na gradskoj zelenoj pijaci, koja predstavlja deo značajnog kulturno-istorijskog nasleđa u okviru Miloševog venca, koja je izgrađena još 1929. godine, sačuvaće svoj autentični izgled. Projekat je u potpunosti urađen u skladu sa uslovima koje smo mi izdali direkciji, tako da se nadamo da će biti ispoštovane sve konzervatorska filozofija koja je nama najvažnija. Rok za završetak radova je 7 meseci. Pored rekonstrukcije same tržnice, zelene pijace i partera, predviđena je i izgradnja nove garaže koja će imati preko 50 mesta za parkiranje. Osim toga, biće rekonstruisan i park oko pijace.